Podacima o broju poginulih vojnika JNA u Dobrovoljačkoj ulici i danas se manipuliše. Tužilaštvo BiH utvrdilo je da je tog dana ubijeno 7, a ranjeno 14 osoba. Nalazimo se u zgradi predsjedništva i nadam se da vidite dim koji se vije iz zgrade Skupštine. Samo da se zna, 2. maja 1992. bivša Jugoslovenska narodna armija je napala predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a 3. se desila Dobrovoljačka ulica. U oba događaja bilo je žrtava koje se danas pokušavaju objediniti u Dobrovoljačkoj. Ovo je dokaz da se desilo sve što se desilo u Dobrovoljačkoj. Pukovnik Gvozdenović zapravo nije poginuo u Dobrovoljačkoj, nego dan prije na mostu Skenderija kada je bivša JNA napala predsjedništvo Bosne i Hercegovine. To potvrđuje i dokumentacija koju je Srbija poslala Haškom tribunalu. 2. maja u jednom od 2 Picgauera bio je Gvozdenović, a osim njega poginulo je još 15 vojnika bivše JNA. Dokumenti dalje pokazuju da je 3. maja u Dobrovoljačkoj ulici poginulo 5 vojnika JNA i 1 civil. Imali boljeg dokaza od izjave generala Milutina Kukanjca. To je u Dobrovoljačkoj ulici. Poginuo je 1 vojnik, Tomović, Zdravko i Švampježak. 3 pukovnika, Šokić Miro, Radulović, dr. Budin i Mihajlović Boško. I 1 potpukovnik, Jovanić Boško. I 1 žena, muslimanka Šuko Nurmela, znači 6 osoba je stradalo od 261. Te laži koje su prosute oko Dobrovoljačke, nešto najsramnije što se može čuti. Prema podacima koji su do sada utvrđeni, 42 su ubijena vojnika 2. i 3. maja od u Sarajevu, 73 su ranjena, a 215 je bilo zarobljeno. 3. je poginulo 10 pripadnika u Dobrovoljačkoj ulici. Samog 3. Mislim da je oko 12 ljudi ubijeno 3. maja. Ukupno 42 računajući i 2. maj. Računice se teško poklapaju. Iz RS-a ignorišu činjenice. Maja 1992. na snazi je bila odluka o zabrani kretanja vojnih vozila JNA Sarajevom, pa je i Haški tribunal zauzeo stav da je JNA bila legalna meta u Dobrovoljačkoj, te da je 2. maja u Lukavici zarobljen predsjednik Alija Izetbegović. Zaboravljaju i ignorišu činjenicu da je maj 1992. bio uvod u 4-godišnju krvavu opsadu Sarajeva, gdje je život izgubilo više od 10.000 civila, među kojima 1.600 djece. 3. maja 1992. godine, kada je već svima bilo jasno da bivša JNA želi zauzeti Sarajevo i da će uslijediti opsada, ljudi koji su branili ovaj grad i dalje su govorili ne pucaj. S jednim od njih, generalom Jovanom Divjakom, razgovarali smo o potrebi da ponovi svoju komandu iz 1992. godine s istog mjesta kao prije 20 godina. Isti čovjek na istom mjestu, samo 20 godina kasnije. Puno je vremena prošlo i možda je došlo vrijeme da Jovan Divjak ponovno izda isto naređenje kao 92. Istina, sad se ne koristi oružje, ali puca se riječima, izjavama, provokacijama, godišnjicama. Puca se vojnim rječnikom rečeno svim raspoloživim sredstvima. Zato je potrebno da neko iz ove ulice opet komanduje ne pucaj. Ne pucaj! U pravu ste kad kažete da je jezik mržnje jako prisutan na svim stranama i zato priča o Dobrovoljačkoj, 2., 3. maju su priče da se setimo šta se desilo, da ne zaboravimo, ali da tražimo načine da se prvo govori o istini, pravdi i onda kasnije pomirenju. Jovan Divjak je u Dobrovoljačkoj 92. u ruci nosio megafon, a 20 godina kasnije na istom mjestu u ruci drži knjigu. Da nije bilo megafona, ne bi bilo ni knjige. Ovaj čovjek i knjigom i megafonom poziva na istinu i pravdu, a knjiga bi se mogla čuti i više i bolje. Znači, poruka treba da bude, ajde da poštujemo, uvažimo različitosti, da putem istine, pravde, naravno tolerancije, vratimo ono što je bio simbol Sarajeva, jedinstvo u različitosti. General Divjak je prije 20 godina kroz Dobrovoljačku trčao zabrinut zbog onog šta će se desiti. Danas mirno šeta, ponosan na sve što se desilo. Kad sam ovdje, uvijek se divim odlučnosti, patriotizma većine dobrovoljaca tih dana u teritorijalnoj, u policiji, zelenim beretkama, patriotskoj lizi, da su osujetili da Jugoslovenska narodna armija dođe i ovlada Sarajevo.
Sarajevo nije savladano ni kad se na njega pucalo oružjem, pa neće biti ni dok se puca riječima i provokacijama. Pa ipak s vremena na vrijeme u ovom gradu potrebno je komandovati ne pucaj, da se ne bi dešavalo ono što nikome nije potrebno i što nema nikakvog smisla. Ne znam da će biti primjereno za emisiju, ali kad se desio slučaj Jašarević i njegovo pucanje prema ambasadi Amerike, onda se bila anegdota, kaže zašto je Jašarević pucao, zato što Divjak nije komandovao ne pucaj.